Vrhovni sud potvrdio je odluku apelacijonog suda kojom je optužen za ubistvo inspektora Slavoja Šćekića produžen pritvor. Kao neosnovane odbačene su žalbe advokata okrivljeni koji su tražili da se njihovim klijentima ukine pritvor zbog bitnih povreda odredbi krivičnog postupka, pogrešno i nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja, povrede Ustava Crne Gore i povrede članova 5 i 6 Evropske konvencije o ljudskim pravima. Takvog mišljenja nisu bile sudije Vrhovnog suda. Objasnili su advokatima o rešenju da je za određivanje pritvora dovoljno ono što je u ovom slučaju i utvrđeno. Postojanje osnovane sumnje da je određeno lice učinilo krivično djelo, te da je u pitanju djelo za koje je propisana kazna zatvora od 10 godina ili više. Drugostepeni sud je pravilno zaključio da je predmetno krivično djelo teško ubistvo, posebno teško zbog načina izvršenja i posljedica. Za razliku od detaljnog obrazloženja zbog čega je potrebno optuženima produžiti pritvor, sudije Vrhovnog suda nije su detaljnije obrazložili zašto se protive tome da pritvor optuženom Ljubu Bigoviću bude zamijenjen nekom drugom mjerom s obzirom na njegovo teško zdravstveno stanje. Imajući u vidu izvještaj Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija od 27.1.2015. godine, da je optuženom LB u prostorijama tog zavoda pružen adekvatni zdravstveni tretman i liječenje, pri čemu mu je omogućeno liječenje u bolnici te posebna ishrana, ovaj sud nalazi da sadašnje zdravstveno stanje optuženog ne zahtijeva stalno liječenje izvan zatvorskih uslova. Advokati Bigovića ukazivali su da je izvještaj na osnovu kojeg je donijet ovakav zaključak trebalo da sačini neko od ljekara koje odredi sud, a ne službenici ZIKS-a. Bigović je u protekle 2 godine već 10 puta hospitalizovan u kliničkom centru zbog pogoršanog zdravstvenog stanja gdje se i danas nalazi od subote kada je iz zatvorskog kruga u teškom stanju prevezen u Podgoricu. Slavoljub Šćekić ubijen je u avgustu 2005. godine ispred porodične kuće u naselju Tološi. Ni nakon skoro 10 godina još nema pravosnažne presude za ovaj zločin. Bigović i Saša Boreta nedavno su ponovo osuđeni na po 30 godina zatvora zbog organizovanja ubistva, dok su iste kazne dobili Ljubo Vujadinović i Milan Čila Šćekić, koji su označeni kao egzekutori.